A u subotu takođe, 17. oktobra, magazin Original, projekat fundacije Novak Đoković, proslavlja peti rođendan i tom prilikom na više lokacije u gradu biće upriličena različita dešavanja i pozvani su svi Beograđani. Čućete sada o čemu je reč od naše Milane Tomović i njene sagovornice Milana. Adrijana, dobar dan tebi i svim našim gledalcima. Evo, najavljamo jednu lepu proslavu, tačnije magazin Original s fondacije Novaka Đokovića. 17. oktobra slavi svoj jubilarni peti rođendan. Razgovaramo sa Jasminom Stojanović iz tog magazina, dakle Original, koje će nam sada preneti kako će proslaviti rođendan i šta sve možemo da očekujemo. Jasmina, dobar dan, hvala što govorite za Studio B. Kako planirate da proslavite ovaj vaš peti rođendan? Hvala vama na prostoru da predstavimo fantastičan sadržaj koji smo zamislili. Ja kažem fantastičan zato što je ovo podrška, nije samo proslava magazina Original, nego je podrška i malim preduzetnicima, lokalnim dizajnerima, muzejima i svim ostalim, da kažemo, nekim kulturnim ustanovama u Beogradu. Mi smo to zamislili i tako, pošto nas je ova korona sve omela, pa ne možemo da se skupljamo, kao što obično volimo, mi smo zamislili da zapravo našu zajednicu, sve koje žele da učestvuju u Original gradu, usmerimo na kvalitetne sadržaje širom Beograda. I zato smo nazvali da zapravo Beograd postaje Original grad. Tako da smo dogovorili saradnju sa muzejima, sa galerijama, sa restoranima vegetarijanske hrane, sa nekim našim dizajnerima i brendovima da daju popuste ili besplatni ulaz ili određeni sadržaj, degustacije i da naši građani mogu da učestvuju u subotu tokom cijelog dana u tom programu. Rođendan će se slaviti u pet faza. Kako krećemo? Koja je prva, koja je treća? Gde sve možemo da idemo? Zapravo to su zone, ne faze nego zone. Tako je, imat ćemo gastro zonu, fashion zonu, health zonu, holistic zonu i art zonu. Fashion zona obuhvata te dizajnere koje smo označili na našoj mapi. Na našem sajtu, na mapi su označeni svi naši prijatelji projekta. Tako da svako ko ode na naš sajt može da pogleda gde se zapravo nalaze te lokacije, nalaze se i njihove adrese i lokacije se mogu obilaziti tako što se prijave i dobiju vaučer. I onda sa tim jedinstvenim vaučerom oni zapravo idu i koriste usluge naših prijatelja. Tako da imamo gastrozonu koja obuhvata vegetarijanske restorane, restorane posebne ponude drugačije, malo podržavamo te manje, da kažemo, manje restorane porodične. Muzej savremene umetnosti nam je dao, recimo, besplatan ulaz, tako da svako može da ode da pogleda postavku Muzeja savremene umetnosti. Tu su takođe muzej čokolade, muzej iluzija, institut Cervantes nam je dao za časove španskog jezika, institut za italijanski jezik, tako da ima baš dosta sadržaja. Sve je to besplatno. I nešto je besplatno, nešto je sa popustom, ali u svakom slučaju je omogućeno, bolji su uslovi za naše građane da učestvuju u tom programu. Sve što treba da uradimo jeste da se prijavimo na sajt. Tako je, sve što treba da uradite jeste da odete na naš sajt, da se prijavite, da dobijete voucher, sa tim voucherom onda nakon toga obilazite naše partnere, naši partneri su označeni na mapi na sajtu i takođe svaki partner ima nalepnicu da je deo Original grada. Hvala najljepše. Hvala najljepše, Jasmina. Čuli ste šta nas očekuje u subotu 17. oktobra kada magazin Original slavi svoj peti rođendan. Biće tu mnogo besplatnih sadržaja i onih koji vam nude veliki popust i svakako bi trebalo to da iskoristite. Dakle, sajt magazina Original, pogledajte šta vas sve očekuje. Toliko za ovo uključenje, Adrijana. Hvala ti, Milena.